Da je ovakva odluka žalbenog vijeća bila očekivana, potvrdila je i Vasvija Vidović. Kaže da je za ovaj predmet i ovu tačku optužnice bilo dokaza kroz izjave svjedoka, transkripte govora Karadžića i njegovih saradnika. Ona smatra da je tužilac taj koji valjanim dokazima najviše može utjecati na presude. Danas je žalbeno vijeće razmatralo način na koji je pretresno vijeće primijenilo pravilo 98 bis pravilnika o postupku i dokazima. Našlo je osnovanim žalbu tužilaštva u dijelu u kome je prvostepeno vijeće našlo da nije postojala genocidna namjera kod Radovana Karadžića. Vijeće je našlo apelaciono da su zapravo postojali dokazi da je zatočenicima nametan takav režim života u zatvorima da je prijetilo njihovo istrebljenje. Vijeće žalbeno je dovelo u vezu taj dokaz sa pismenim dokazima koje je imalo, a to je, koje također postoje u spisu, a to je da je kod Karadžića i njegovih saradnika postala odluka da će trećina muslimana biti pobijena, trećina preobraćena na pravoslavlje, a trećina njih će sami otići. Ja lično smatram da je u predmetu bilo i drugih dokaza, kao recimo odluka o strateškim ciljevima srpskog naroda. 18 godina nakon genocida u Srebrenici, Međunarodni sud u Hagu je danas potvrdio da žrtve koje su poticale iz općina Zvornik, Pasenica, Bratunac, Ključ, Prijedor i Sanski most, također su žrtve genocida. Današnjim izjašnjavanjem suda Radovanu Karadžiću će se suditi za genocid u ovim općinama i konačno ćemo, nadamo se, dočekati da i ovom simbolikom današnjom oni koji su danas bili u Srebrenici mogu dočekati pravdu koja će, nadamo se, na kraju ipak stići, jer prijetnje koje su izrečene da će jedan narod nestati doživit će osudu konačnu na Međunarodnom sudu u Hagu i očekujemo i nadamo se da će to biti presuda koja će značiti kraj jednog zločinačnog, udruženog zločinačnog poduhvata i kraj jedne zle namjere protiv jednog naroda u Bosni i Hercegovini, protiv Bošnjaka.